U sklopu projekta Znam da mogu, Udruženje žena Impuls obezbijedilo je 20 paketa pomoći za članice kojima je neophodna pomoć, naročito tokom prazničnih dana. Osnovni cilj udruženja zapravo jeste obezbeđivanje osnovnih životnih potreba i unapređenje kvaliteta života ove kategorije stanovništva sa područja Bijeljine. S obzirom da udruženje ima dugogodišnju uspješnu saradnju sa bibliotekom Filip Višnjić, u sklopu projekta Znam da mogu pojedinim članicama je omogućeno besplatno članstvo u biblioteci za 2019. godinu. Mislim da je svakom danas, svakom građaninu i našeg grada i šire ovaj potreban vid ove podrške u ovim posebnim mjesecima kada su ovi nadolazeći praznici. To je na neki skroman način čisto da obilježimo kraj godine, ukažemo zaista da je teška ekonomska situacija u cijeloj zemlji, pa evo i kod nas, i danas ćemo podijeliti neki 20 paketa za članice udruženja. To smo odradili kroz projekat Znam da mogu, koji je finansiran od strane gradske uprave. Paketi su vrijednosti, ukupna vrijednost paketa je 1000 konvertibilnih maraka, ali uz podršku i uz saradnju sa Narodnom bibliotekom Filip Višnjić našom, dobili smo besplatno članske karte za narednu 2019. godinu, pa tako znači da imamo članica koje i čitaju i 28 članskih kartica će biti podijeljeno danas. U susret predstojećim praznicima udruženje je zajedno sa učenicima ekonomske škole obezbijedilo novogodišnje paketiće za djecu čije su majke članice Impulsa. Akciju je pokrenuo Savjet učenika ekonomske škole, a paketići za najmlađe obezbijeđeni su kroz akciju Jedan slatkiš, jedno dijete. Savjet učenika ekonomske škole već u posljednjih par godina organizuje akciju Jedan slatkiš, jedno dijete u kojoj se skupljaju slatkiši za djecu iz raznih organizacija. Ove godine smo odabrali ovu organizaciju. Skupili smo paketiće i nadamo se da će se malima dopasti. Imali smo još mnogo akcija kao što je na primjer za djecu sa Kosova smo prikupljali novac i dosta veoma smo prikupili. Također ova akcija je unazad nekih mjesec dana se smo sredili. Također imamo kutak u ekonomskoj školi koji smo mi djeca iz savjeta uredili i u sklopu nove godine. Radost udruženja djece i njihovih majki će tim biti veća što će upravo učenici ekonomske škole djeci podijeliti 12 paketića i zajedno sa njima realizovati kreativne radionice. Zahvaljujući ovom projektu, žene sa invaliditetom i njihova djeca osjećaju da nisu zanemarani. Dodjelom pomoći korisnice su osjetile i potrebu da aktivnije učestvuju u radu udruženja, što je motivacija drugim ženama sa invaliditetom da se aktivno uključe u djelovanje udruženja, a sve zajedno indirektno doprinosi njihovoj boljoj integraciji u zajednicu.